Lijep pozdrav svima. 31. kolovoza Takur Band nastupa. Nastupa u najvećem brodu na svijetu, Slavonskom Brodu. Slušaj, čekaj, sad imam sve u glavi. Znači ovako. Lijep pozdrav svima. 31. kolovoza Takur Band nastupa u najvećem brodu na svijetu, a to je Slavonski Brod, povodom Slavonija Fest CMC 200. Program počinje u 20 sati, a ulaz je besplatan. Vidimo se. Kako sam. Znači ovo je profi, možemo snimati ako vam trebaju ove najave, Da. neke za bilo kakav Ali čekaj, treba evenat. pola sata proći. Glasujemo u Slavonskom Brodu povodom istog. A sve si rekla odmah pa više nisam. Znači, dragi gosti, 31. Ne, kolovoza, gosti. Bože dragi, Mislim, ja radiš samo, sada ja kao da na izbacam kuhinji. platu za dvoje, evo te. Dragi gosti, Dragi treba Take a filetirati short ribu. break. Bože, ja.